Majmuni mogu prenijeti majmunske boginje na ljude, uzrokujući groznicu, bolove i genitalne lezije, ali virus se rijetko prenosi iz čovjeka na čovjeka, posebno izvan zapadne Afrike do sada. Možda će biti više slučajeva i više ljudi kod kojih je virus još u periodu inkubacije u zapadnoj Africi, a koji putuju. Dakle, povećan je broj prilika da se bolest proširi u evropske zemlje. Zanimljivo je i ko je zaražen. Svi poznati pacijenti su muškarci i, kako se navodi, svi su homoseksualci ili biseksualci. Faktor rizika u ovom slučaju su muškarci koji imaju spolni odnos s muškarcima. I to ima smisla, jer se bolest širi kapljicama koje ulaze u respiratorni sistem tokom vrlo bliskog kontakta, ali i direktnim kontaktom s lezijama koje nose virus. Vakcina protiv velikih boginja postepeno izašla iz upotrebe 80. godina prošlog vijeka, ali je također štitila od majmunskih boginja. Neki naučnici kažu da je prekid kampanje za vakcinaciju doveo do ovog skoka broja slučajeva majmunskih boginja. Ovdje nema mjesta za paniku. Bolest se neće proširiti i ući u opću populaciju i uzrokovati pandemiju poput koronavirusa. Iako naučnici tvrde da se ovaj virus relativno teško širi, vlade u najmanje 5 zemalja pokušavaju otkriti kako je u njima došlo do pojave majmunskih boginja. Mirna Sadiković, Al Jazeera.